Pričati i lijepe priče na koje možemo i moramo biti ponosni, naša je trajna obaveza u jutarnjem programu. Jedna takva priča je i priča o redovnom profesoru na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli, Elvisu Ahmetoviću. O njegovim uspjesima zaista bismo mogli dugo govoriti i termini u jutarnjem programu bi nam svakako bili malo. Zbog toga ćemo ovoga jutra o posebnim iskoracima u profesorovoj karijeri. Federalna nagrada za nauku i titula dopisnog člana Akademije nauke i umjetnosti Bosne i Hercegovine povod su za ovo gostovanje. Profesore, dobro vam jutro želimo, dobrodošlicu u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našao, jel? I prije nego što počnemo možda razgovor, ja bih iskoristio priliku da vam se zahvalim i vama i Radio Televiziju Tuzlanskog kantona za poziv za gostovanje u vašoj emisiji. Pozdravljam isto vaše sve gledaoce i nadam se da ćemo imati finu diskusiju i pričati o nauci i naučnim rezultatima, što će biti recimo motivacija isto za druge naučnike u našoj državi da se počne aktivnije baviti naukom. Evo, moram zaista reći da je naše zadovoljstvo što ste gosti jutarnjeg programa. Profesor, evo da krenemo nekako hronološki. 12. decembra na Dan nauke u Federaciji Bosne i Hercegovine dobili ste važnu nagradu. O čemu se zapravo radi? Da, upravo ste. 12. decembar se obilježava kao Dan nauke u Federaciji Bosne i Hercegovine u znak sjećanja na Vladimira Preloga, našeg Nobelovca, koji je dobio nagradu iz oblasti, recimo, hemije i jednostavno u znak, jel tako, poštovanja prema njemu kao eminentnom naučniku, bosansko-hercegovačkom naučniku na neki način. Tako da na neki način u okviru jednostavno decembra organiziraju se različite aktivnosti u Federalnom ministarstvu obrazovanja i nauke. Sve je u smislu promocije, popularizacije nauke, tako na neki način vidim da smo poduzeli i mi aktivnije korake u tom smislu, što je jako dobro i što je za svaku pohvalu. Tako da onda u okviru, jel tako, prošle godine dodijeljene su praktično federalne nagrade za nauku. To su nagrade dodijeljene za 6 istraživača u 4 kategorije. Recimo, to je nagrada za životno djelo, to je nagrada za mlade istraživače, to je nagrada za popularizaciju i promociju nauke i federalna nagrada za nauku, u okviru čega su dodijeljene isto, mislim da su tri nagrade za nauku. Jedna je iz oblasti tehničkih nauka, koju sam dobio ja, druga je iz oblasti biomedicine i zdravstva i treća je iz prirodnih nauka. Profesore, ne mogu da vas ne pitam šta za vas zapravo znači ova nagrada. Koliko je ona negdje došla kao kruna vašeg rada? Pa, prije nego što recimo odgovorim na vaše pitanje, htio bih stvarno ovdje se prije svega zahvaliti isto, ja bih rekao, Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli i Ministarstvu obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, jednostavno na podršci i prijedlogu za ovu nagradu. Postoji znači procedura koja slijedi, fakultet da prijedlog, onda to verificira univerzitet, a onda nakon toga verificira Ministarstvo obrazovanja i nauke. I onda kao tako prijedlog ide jednostavno u federalno ministarstvo i onda gore Savjet za nauku dodjeljuje recimo tu nauku. Tako da bi se iskoristio prije svega svojoj matičnoj instituciji i ministarstvu iz našeg kantona za podršku u apliciranju i za podršku jednostavno u tom ukupnom procesu. Onda bi ovdje isto htio pomenuti recimo i par kolega recimo koji sa mnom sarađuju dugogodišnji period. To su prije svega profesori iz inostranstva, ali isto tako moje kolege sa Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Tu prije svega istakao profesora Zdravku Kravanju sa Fakulteta za hemiju i hemijsku tehnologiju Univerziteta u Mariboru, onda zatim profesora Ignacija Grossmana sa Carnegie Mellon Univerziteta iz Pittsburgha, odsjeka za hemijsko inženjerstvo, onda kolegu Nidrata Ibrića, koji je isto moj doktorant i master student praktično i s kojima imam isto intenzivnu saradnju, ali isto toliko i mog rahmetli profesora Mitata Sulkanovića, recimo od kog sam stvarno naučio puno korisnih stvari i koji isto doprinio značajnom profiliranju u mojoj struci. Jedno sam sa tim kolegama saradnja je dugogodišnja, sa nekim recimo traje više od 20 godina, recimo profesorom Zdravkom Kravanjom i Sulkanovićem, a sa profesorom Grossmanom to je više od 15 godina i s kolegom Ibrićem više od 10 godina. Tako da ja bih rekao,
Svi oni su na neki način zaslužni za dobijanje tih nagrade i jednostavno ovu nagradu ja smatram kao, pa ja bih rekao, našu zajedničku nagradu. Tako da i to nije samo moja nagrada, nego to je nagrada svih nas, jer mi smo jedan istraživački tim koji u kontinuitetu, ja bih rekao, više od 10 ili 20 godina sarađuje zajedno, pišemo zajedničke radove, učestvujemo u različitim projektima, na konferencijama isto, tako da jednostavno ova nagrada koja mi je dodijeljena, Federalna nagrada za nauku, je u stvari nagrada kompletnog našeg istraživačkog tima, na što mislim da su svi oni, jel tako, sigurno ponosni. Šta u stvari nagrada za mene znači i zašto je ona bitna? Pa jednostavno ona je za mene motivacija za nastavak, znači dodatnih istraživanja, intenzivnije bavljenje naukom, stupanjem mnoge druge međunarodne projekte, poboljšanje stanja nauke u našoj državi, znači jednostavno prenos novog znanja na naše mlađe kolege, studente, mlađe istraživače, ali isto tako jednostavno i dodatna motivacija za poboljšanje naučnih i nastavnih kapaciteta, jel tako, na mojoj matičnoj instituciji, Univerzitetu i Tehnološkom fakultetu, pa recimo dodatno proširivanje istraživačke grupe, jednostavno ona je samo, ja bih rekao, dodatni light motiv za još intenzivnije bavljenje naukom i postizanje još uspješnijih rezultata u narednom periodu, što sigurno, jel tako, moći ćemo izmeriti na neki način. Svakako, evo kada ste pomenuli saradnju sa vašim uvaženim kolegama i sve godine koje čine zapravo tu saradnju, zaista možemo reći da je nagrada došla kao kruna dugogodišnjeg rada prije svega. No evo da se vratimo malo na kraj prošle godine. Za vas izuzetno lijep period. Evo, nakon ove nagrade stigla je vijest da ste postali dopisni član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine. Konkretno, koliko je to iskorak u vašoj karijeri? Važna je to titula? Pa sigurno da je važna titula i to je za mene stvarno, ja bih rekao, dodatna još motivacija. Čast mi je biti, recimo, dopisni član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, odjeljenje tehničke nauke. I drago mi je jednostavno da je moj dugogodišnji rad u oblasti sinteze i optimizacije toplinsko-integralnih mreža vode, integracije vode i energije i tehnološkim procesima, odnosno oblasti hemijskog inženjerstva, prepoznat u našoj državi, jel tako, i zbog toga mi je ta nagrada posebno bitna. A isto tako, dodatno, bitno mi je to što sam izabran kao dopisni član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine i što će mi to otvoriti dodatne mogućnosti jednostavno da stupim, jel tako, u saradnju sa akademicima i da na neki način kroz diskusiju s njima i kroz određene radne aktivnosti pronalazimo različite načine za poboljšanje stanja nauke jednostavno u našoj državi, a što sve može doprinijeti bržem razvoju našeg društva. Tako da na neki način to je za mene posebno priznanje i čast mi je jednostavno da imam priliku da dam svoj dodatan doprinos u radu Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine. Ne mogu da vas ne pitam šta za vas zapravo znači bavljenje naukom? Evo, čini se da zaista to mora biti način života. Pa ja ću to definirati onako kako ja osjećam. Jednostavno, bavljenje naukom za mene je moj životni jednostavno moto i u kome ja želim u kontinuitetu, znači da se bavim naukom, da sarađujem sa svojim kolegama na mojoj matičnoj instituciji, ali isto i tako u državi Bosne i Hercegovine, ali isto tako, jel tako, sa kolegama na međunarodnom, recimo, nivou. Jednostavno, uspostavljanje saradnje sa kolegama iz Bosne i Hercegovine, iz inostranstva, i rad u nauci nam daje jednostavno dodatne mogućnosti da poboljšavamo stanje nauke u našoj zemlji, da recimo poboljšavamo naučno-istraživačke kapacitete, nastavne kapacitete, da prenosimo znanje na naše studente u nastavi, ali isto tako da prenosimo naše znanje na neki način na mlađe kolege, na mlađu generaciju istraživača koji trebaju da budu isto pogonska sila u razvoju društva u Bosni i Hercegovini.
i na neki način bavljenje naukom bi mogao definirati kao jedan, pa mogu sigurno reći, neiscrpan prostor u kome imamo mogućnosti da stičemo nova saznanja, proširujemo postojeća saznanja, ali isto tako otkrivamo nova saznanja koja mogu doprinijeti bržem razvoju nauke, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u međunarodnom planu. Tako da jednostavno to je za nas inspiracija, jednostavno da uvijek otkrivamo nešto novo, da jednostavno to što otkrijemo publiciramo eminentnim svjetskim časopisima, da svoje znanje dijelimo sa drugim kolegama, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i inostranstvu. Tako da time doprinosimo dvojako i razvoju i poboljšanju stanja nauke u našoj matičnoj državi, Bosni i Hercegovini, kantonu jednostavno, gradu u kojem mi živimo, isto u Tuzli, ali isto tako, jel tako, na međunarodnom planu u saradnji sa kolegama, sa eminentnim kolegama, ja bih rekao, sa svjetskih univerziteta. Tako da jednostavno bavljenje naukom je znači jedan kontinuitet i jedan poziv koji od nas zahtijeva znači kontinuirani rad, svakodnevni rad, znači jasno planirani rad. Jednostavno, ako imate jasne ciljeve, šta želite da postignete u životu, u svojoj državi, na matičnoj instituciji, onda jednostavno za ostvarivanje tih ciljeva definišete jasne planove, radite kontinuirano i onda, ja bih rekao, svakodnevno, mjesečno, godišnje i višegodišnje, mjerite vaš progres. Tako da onda, svake godine otprilike vi otprilike sami sebe analizirate, da li ste postigli dovoljno, koliko ste planirali, niste. I normalno uvijek postavimo sebi neke ciljeve koje su praktično, ja bih rekao, izvan naših mogućnosti. Zašto? Jer onda imamo dodatnu motivaciju jednostavno da radimo više, postižemo još bolje rezultate i na neki način doprinosimo bržem razvoju nauke, u našoj Tuzli, isto u kantonu, ali isto tako u Bosni i Hercegovini i međunarodnom planu. Evo, kada ste već pomenuli stanje sa naukom u našoj zemlji, koliko je zapravo ovaj poziv cijenjen u Bosni i Hercegovini? Koliko smo mi negdje kao društvo zahvalni i koliko vidimo sve ono što vi činite? Pa ja mislim da je nauka cijenjena u svakoj zemlji, pa tako i u Bosni i Hercegovini. Ali isto tako bi istakao da ju treba pridavati još veći značaj u našoj državi, ali isto tako u drugim državama. Jednostavno, nauka je osnov razvoja, znači društva, osnov razvoja svake države, jer jedino školovan, znači nastavni, naučni, istraživački kadar može da bude u stanju da doprinese bržem razvoju društva, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i na međunarodnom planu. Tako da na neki način jednostavno na takav način je moguće da svi skupa doprinesemo bržim razvoju nauke i mislim da se posvećuje dovoljna pažnja i nauci u Bosni i Hercegovini. Posebno to je primjetno u posljednjem periodu kad se recimo sredstva za izdvajanje za nauku i bavljenje naukom u različitim kantonima i na federalnom nivou znači povećava iz godine u godine. To nije u nekom, ja bih rekao, velikom povećanju u komparaciji sa državama u Evropskoj uniji, jer se tamo zna praktično da je taj procenat izdvajanja negdje cirka recimo do 5%. Kod nas je to još negdje ispod 1%, daleko, daleko ispod 1% i mislim da na federalnom nivou i na kantonalnim nivoima čini se dodatni napori da se planirana sredstva za nauku koja se izdvajaju iz budžeta povećaju u narednom periodu. I već smo primjeri, recimo, da se to dešava u našem okruženju, a iskreno očekujem da će se to desiti, recimo, i u našem kantonu u narednom periodu, gdje smo, na primjer, napravili stvarno par finih iskoraka u proteklom periodu, dali smo određene prijedloge, ja mislim da će se uvažiti i da će se imati ubrzani razvoj nauke isto u našem kantonu, što će omogućiti istraživačima iz naučno-istraživačkih institucija koji su registrovani isto u Ministarstvu obrazovanja, nauke i Tuzlanskog kantona da apliciraju na različite, recimo, projekte i da programe, ja bih rekao, iz zakona o naučno-istraživačkom radu i da time kroz realizaciju tih programa i projekata doprinesu bržim razvoju nauke, jel tako, u našem kantonu.
i ja bih rekao bržim povezivanju privrede, univerziteta i stvaranju boljih uslova jednostavno za život u kantonu. To će na neki način najvjerojatnije omogućiti da ćemo jednostavno imati manji odliv, znači ljudi iz naše kantona, recimo, jeli u druge države, ukoliko pronađu mehanizme da ih zadržimo na našem području. Naravno. Profesore, vama mnogo hvala na ovom gostovanju. Vjerujemo evo da ova godina neće biti ništa manje uspješna nego prethodna. Čini se da zbog cijelog truda i rada vama su zagarantovani novi uspjesi. Hvala još jednom.